Mjesec Rajab je sedmi mjesec u hijđarskoj godini i on je jedan od svetih mjeseci za kojih Allah kaže broj mjeseci u Allaha je određen od kako je stvorio nebesa i zemlju i on je dvanest, od njih su četiri sveta. On je ključ dva mjeseca dobra i bareketa, a to su Ša'ban i Ramazan. Arapi prije Islama su veličali ovaj mjesec, nazvan je Rajab zato što su ga veličali, jer su Arapi veličali i ostavljali bitke tokom tog mjeseca. Neki su spomenuli da ovaj mjesec kod Arapa ima više od 14 imena, od koji su El Asam, jer se u njemu ne čuje zveket oružja. El Asab, jer su vjerovali da se milost uveliko spušta u njemu. Harim, jer je njegova svetost stara. Muqim, jer je njegova svetost pritvrđena a mnoštvo imena neke stvari ukazuje na njegovu veličinu. Mjesec Rađab u Islamu ima odliku i vrijednost koju ima i svi ostali sveti mjeseci, ali se on ne izdvaja nekim posebnim ibadetom mimo ostalih mjeseci, jer nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ništa po tom pitanju. Kaže im Tejmije, Allah mu se smilovao. Isto tako hadisi koji se prenose posebno o vrijednosti Rađaba ili o vrijednosti posta tog mjeseca, ili dijela njega, ili neke odlike o namazu u njemu poput ragajba, sve je to laž izmišljena. Rekao Ibn Qayyim, rahimahullahu ta'ala, svaki hadis u kome se spominje post mjeseca ređaba i namaz u nekim njegovim noćima je izmišljena laž. Zato je obavezno konti se novotarija u ovom mjesecu u koje upada dosta ljudi od kojih su Izdvanjanje tog mjeseca za određene namaze, poput namaz noći Relaiba i Elfije i drugih. Ili izdvanjanje tog mjeseca radi davanje zakata u njemu. Ili izdvanjanje tog mjeseca ili dijela njega radi posta. Ili izdvanjanje 27. noći ovog mjeseca ibadetom ili proslavom, misleći da je to noć u kojoj se deska Israela ili Rajać. Nema smetnje da osoba u ređebu više radi dijela koje je radila i mimo tog mjeseca, poput posta, noćnog namaza, odlaska na umru, bez da smatra da je obavljanje tih ibadeta u ovom mjesecu vrijednije, nego da se time priprema za Ramazan. Jer je ređeb vjetar, a šaban poput obuaka, a Ramazan poput kiše. Pa ko ne zasije u ređebu i zalijeva u šabanu, neće ni požnjeti u Ramazanu.